Slijedi priča o još jednom nekadašnjem gigantu, Sarajevskom Energoinvestu. Godišnjica je smrti Erika Bluma, osnivača i direktora ove kompanije koji je vjerovao u omladinu i snagu znanja. Otvorio je Jugoslaviju svijetu i sklapao višemilijonske ugovore s više od 30 zemalja svijeta. Godišnji izvoz od milijardu dolara spao je na nekoliko desetaka miliona, a broj zaposlenih sa nekoliko desetaka hiljada na nekoliko stotina. Pred bistu su mu sadašnji radnici položili cvijeće, a da je upotrijebiti njegovo znanje i ideje, cvjetao bi Energoinvest kao i ranije. 57.000 uposlenika u 33 zemlje svijeta, svi mrežno uvezani, grade i projektuju. Bila je to priča domaćeg Energoinvesta za vrijeme Erika Bluma. Kontakti ostvareni prije više od 50 godina i danas bi pili vode, jer doba ekspanzije stranci ne zaboravljaju, kažu bivši uposlenici. A priča je jednostavna. Putovao Blum po bivšoj Jugoslaviji i vjerovao u znanje. Blum je došao u Zagreb da angažuje mlade kadrove, stručnjake. Imao je povjerenja u mlade kadrove, a izdvajao je velika sredstva za stipendije, ali ne samo za stipendije, nego i da ostanu u Energoinvestu. Od giganta ostala samo inženjering firma, bez proizvodnje, transporta i pratećih službi. Današnji Energoinvest razlučen je zbog uvjeta privređivanja, kaže Zdravko Raljač, bivši uposlenik. U sve se nije smjelo gubiti vrijeme. Naš predsjednik Blum, on je držao sastanke, počeo od 6 sati na večer pa dalje. I meni je moj saradnik rekao, kad sam prvi put došao na sastanak, ponesi sendvič, jer sastanak počinje u 6 sati, a kad će da se završi, niko ne zna. Sadašnjih 435 uposlenika treba drugačije organizirati, a firmi promijeniti poslovnu orijentaciju. Rješenja još nema za nekadašnja dugovanja. Još čekaju na naplatu više milijonski realizirani projekata na Bliskom istoku. Nagomilan je i bankovni dug, a bankarske garancije blokirane duže od 5 godina. Nema novca ni od prodaje benzinskih pumpi u Hrvatskoj, ali ni raskida ugovora s kompanijom Dirs. Koliki su gubici, u Energoinvestu ne govore. Zaista ne bih govorila direktno o ciframa. Projekti su u Alžiru i dalje, projekti su u Etiopiji, tako da očekujemo, evo, i tu neke projekte u Tanzaniji, tako da Irak je ponovo aktuelan, radimo puno ponuda i u Bosni i Hercegovini. A dok se pokušava vratiti davno izgubljeno, Erik Blum, pričaju njegovi nekadašnji saradnici, prihvatao je ideje, nikada nije pripadao partijama i nije se politički eksponirao. U svom najvećem procvatu živio je skromno.